Novi Sad nosi titulu Evropske prestonice mladih, pa onda i ne treba da čudi što je naš grad dobio tu privilegiju i čast da ugosti decu osnovnoškolskog uzrasta sa teritorije Republike Srbije, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine na sportskim igrama mladih, najvećoj manifestaciji amaterskog sporta u Evropi, na kojoj je do sada učestvovalo više od 1.500.000 dece i mladih. I mi smo kao grad veoma ponosni što smo od početka od 2014. deo ovog karavana, karavana koji nosi život, osmeh, pobedu i pre svega jeste priča o budućnosti. Siguran sam da ćemo kao grad odakle kreće ove godišnje takmičenje biti dobar domaćin i puno je simbolike da u 2019. i sportske igre mladih imaju otvaranje u Novom Sadu koja je omladinska prestonica Evrope, ovde u centru grada. Čuće se i dečja graja i druženje i smeh i sve ono što hoćemo da vidimo na našim ulicama, hoćemo da vidimo našim trgovima, hoćemo da vidimo sportskim halama. Bićemo zastupljeni na teritoriji od Vranja pa do Subotice, znači čitava zemlja je pokrivena i naravno naše kolege u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini takođe realizuju takmičenje u velikom broju gradova. Svi finalisti, pobednici iz Srbije, ali i pobednici iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, plasirat će se na veliko međunarodno finale koje će se održati krajem avgusta u Splitu po tradiciji, s obzirom da je kolevka igara upravo u Splitu. Igre koje su ujedinile region i ujedinjuju decu napravile su novi veliki korak. Svoje granice igre su proširile i na Evropsku uniju. Komesar za evropsku politiku i pregovore o proširenju Johannes Hahn, novi ambasador sportskih igara mladih. Dobra priča je da ova organizacija ima jednu širu podršku, regionalnu, evropsku. Mislim da je veoma važno i što je komesar Johannes Hahn ambasador, pokrovitelj ove godine, zato što to nije samo pitanje promocije nekog političara, nego pitanje generalno politike Evropske unije u ovom regionu i regionalne saradnje. I ovo su neki novi mostovi, što bi rekli moji prijatelji, koje gradimo. Ne moraju oni uvek biti građevinski objekti, nego oni možda i važniji mostovi među ljudima. A mostovi su simboli, snažni simboli u Novom Sadu, simboli stradanja, ali i simboli oporavka, uspona, razvoja grada. Nekad se iz Novog Sada stvore novi, prave novi mostovi saradnje između dece koje žive na ovim prostorima, na nama, nešto starima, da uradimo i učinimo sve što možemo da ta deca ostanu da žive i rade u našoj državi, u našim državama, u ovom regionu. Svečano otvaranje sportskih igara mladih biće održano 15. maja u Novom Sadu, a uveličaće koncert novosadske grupe Frajle. Drago nam je što smo deo priče sportskih igara mladih, jer smo mi inače deo ove priče već nekih 10 nastupa unazad i nekih nekoliko godina unazad. Drago nam je što ćemo otvoriti našim koncertom u Novom Sadu 15. maja. Sportske igre mladih organizovat će se u 25 gradova širom Srbije, a deca će se nadmetati u 10 sportskih disciplina.